JBL je ime koje je vrlo dobro poznato ljubiteljima dobrog zvuka. Pored hi-fi audio rješenja, JBL u ponudi posjeduje i ona namijenjena pravom uživanju u multimedijalnim sadržajima. JBL Bar 5.1 je surround sistem u soundbar formatu koji pruža čak 510 W maksimalne snage za zvuk u filmovima koji će ostaviti utisak. Sistem se sastoji od soundbara, odvojivih zadnjih zvučnika sa sobstvenim baterijama koje možete pozicionirati u prostoriji po želji, kao i moćnog subwoofera od 10 inča, sve sa bežičnom konekcijom koja će vam pružiti fleksibilnost i jednostavnost korišćenja. Uz Dolby Digital, Dolby Pro Logic i DTS standarde, filmovi, serije, muzika i igre će na ovom sistemu zvučati fantastično. Ovaj sistem možete povezati sa više izvora zvuka putem 3-4K HDMI ulaza, ali i streamovati muziku putem Bluetooth konekcije sa vaših mobilnih uređaja. JBL Bar 5.1 je dizajniran da radi sa velikim brojem daljinskih upravljača za televizore kako biste zvuk mogli da kontrolišete direktno putem postojećeg daljinca. Važno je gdje kupujete tehniku. Vaš Gigatron.